Iz godine u godinu sve manji broj onih koji se 4. jula na Dan borca okupe u centru Novih Banovaca kod spomenika u znak sećanja na sve poginule u Drugom svjetskom ratu, ratovima 90. godina i u NATO agresiji 99. Ove godine knjiga je pala na 4 ili 5 slova, a nadu da se ovaj datum neće zaboraviti uliva činjenica da je kod spomenika bio i Dejan Rnić, predsjednik mesne zajednice Novi Banovci. Mesna zajednica Novi Banovci podržava aktivnost svih građana i svih udruženja na području Novih Banovaca, pa tako i udruženje građana boraca. Rnić je podsjetio da se danas sećamo datuma kada je narod pozvan da se udruži u borbu protiv fašizma i naglasio da njegovim prisustvom mesna zajednica daje podršku i Subnoru. Zatim je položen venac na spomenika Milomir Banduka, predsjednik boračke organizacije Novi Banovaca, se zahvalio mesnoj zajednici. Evo ovog lepog dana 4. jula da se setimo da palih i umrlih boraca Novi Banovaca. Malo nas je jer imamo veći broj umrlih i veoma bolesnih koji nisu mogli prisustvovati. Ovo divno spomen obeležje ukrašeno je crvenim ružama kao krv. Zahvalili smo se zato mesnoj zajednici Beari i Dejanu, novom predsjedniku, što mu želimo mnogo uspjeha, koji su ovu aleju u okolini ukrasili. Što je sve ulice posle naših 30 godina asfaltirala. Njihov rad se vidi očigledno i ne kao što se govorilo samo za izbore. Banduka je skrenuo pažnju na potrebu društva da se više bavi mladima. Velike probleme čine mladi, ubistvo u kafićima. To bi trebalo sankcionizati. Radno vreme da traje do 24 sata. Mlade izvući iz kafića i uvesti na radne akcije. I malobrojni prisutni Novobanovčani istakli su da se ovi događaji ne smeju zaboraviti. Čestitam im Dan boraca. Želim im da prisustuju u što većem broju i da poštuju ovo. Svijem borcima rata, Drugog svjetskog rata i ovoga rata, sada učesnicima, svijem palijem i ratnim vojnim invalidima, da se u što većem broju okupljaju i da se ovo ne zaboravlja.